me estoy una movida. Mogu da se zagledam, sa leve strane. Jeste, malo je tu, ali možeš, to je problem. To je, da bi zastradali da si, da si lijevo ti. Evo ti ga ovaj. Kažeš, nisi nikad videla. Evo ti ga, evo ti ga. Evo još. Нет, это сразу нашел. Чего?